Ukoliko krenete autoputem od Šida do glavnog grada, platit ćete putarinu 410 dinara umjesto dosadašnjih 370. Za transport kamioni će putarinu za istu relaciju platiti oko 2530 dinara umjesto dosadašnjih 2260. Reakcije vozača su različite. Puno bolje može biti, sigurno. Jel, činjenica iz kraja sam gdje se radi dosta regionalnih puteva. A kažite mi, da li vam je možda puno 12% putarine? Pa nije toliko strašno. Pa ako se uloži rekonstrukciju puteva, ok. Pa relativ broj koliko govori, ne znam, evo, što kaže, sami sudimo, ali u principu trebaju sredstva za održavanje, ako je to jedini izvor. Kada se govori o drugim gradovima u Sremu, od Mitrovice do glavnog grada, putarina sada iznosi 210 dinara. Iz Rume 150, iz Pećinaca 90 dinara, navodi se u saopštenju za medije Puteva Srbije. Praktično računica bi izgledala tako da ukoliko ste se uključili na naplatnoj rampi na autoput u Sremskoj Mitrovici, a izašli u Kuzminu, oko 100 dinara. Nadležni kažu da je poskupljenje trenutno jedini način da se obezbede dodatna potrebna sredstva za radove na održavanju puteva i izgradnji novih koji su u toku na više frontova. Potrebna su dodatna sredstva za održavanje saobraćajnica, a putarina u Srbiji je najniža u odnosu na region. Poslednji put putarina u Srbiji je poskupela 2017. godine u januaru mesecu za 10%.